Služba za komunalno stambene poslove u općini Lukavac obavijestila je građane o novim izmjenama saobraćajnog režima u gradu Lukavac. Obavještavamo sve građane da od 7. marta, dakle ove godine, dolazi do izmjene režima saobraćaja u smislu totalne obustave saobraćaja u ulici Branilaca Bosne, od ulice Lukavačkih brigada do raskrsnice sa ulicom 9. maja i ulicom Redžepa Efendije Muminhodžića. Razlog totalne obustave saobraćaja jeste obimnost radova u izgradnji gradske pješačke zone u Lukavcu, koju provodi preduzeće S. Sarajka D.O. Živinice i rekonstrukcije trotoara, koju provodi preduzeće Roading D.O. Gračanica. Kako bi obezbijedili sigurno kretanje pješaka navedenom dionicom, neophodno je da se obustavi saobraćaj dok se ne završi rekonstrukcija trotoara. Ulica Branilaca Bosne će biti zatvorena od 7. marta do 16. marta ove godine, te molimo sve građane i učesnike u saobraćaju da budu strpljivi i da kreću se sa opreznošću i da koriste alternativne putne pravce, kažu iz Službe za komunalno stambene poslove u općini Lukavac, obavještavajući građane o novom izmijenjenom režimu saobraćaja u ulici Branilaca Bosne u Lukavcu.